Dobroveče, pratite Zlatiborsku hroniku na programu televizije Melas. Na 46. sednici Skupštine opštine Čajetina odbornici su radili po dnevnom redu sa 19 tačaka, među kojima su usvajanje otuđenja građevinskog zemljišta po ceni od 545 miliona dinara, izveštaj o radu tri javna preduzeća i bratimljenje sa opštinom Vlasenica. Novoosnovana institucija zaštitnika građana opštine Čajetina zvanično počinje sa radom, jer je prvo imenovani na tu dužnost Ljubiša Radulović položio zakletvu pred Skupštinom. Ta ustanova zaštitnika građana potiče od nekih drugih civilizacija. Mi je najčešće zovemo zapadnom. Ja pravo da vam kažem, ne prihvatam apsolutno sve što dolazi sa zapada da je dobro, ali ovo je primjer onoga što može da koristi građan. Posle ove formalne i svečane zakletve, ja bih da se predsjedniče Skupštine i predsjedniče opštine i vama pojedinačno odbornicima zahvalim na poverenju koje su ukazali. Nadam se da će vam biti od koristi. Ako ne budem od koristi, onda zna se i koji je put da se to otkloni. Odbornici su usvojili otuđenje građevinskog zemljišta po dva javna oglasa od strane ponuđača privrednog društva Kalman u iznosu od 46 miliona dinara i privrednog društva Galens u iznosu od 599 miliona dinara. Firma Galens je kupila parcelu pored svog hotela, znači između hotela Zlatibor i hotela Mona, i tu je u planu izgradnja jednog velikog kongresnog centra kapaciteta 1700 mesta, tako da će to biti posle Sava centra najveći kongresni centar u Srbiji. I Kalman je kupio parcelu 10 ari koja se nalazi između njihovog naselja i Zlatiborske kolibe, tako da pretpostavljam da su u dogovorima sa hotelom Palisad o zajedničkoj gradnji i na parceli gde se nalazi koliba i ovo je novokupljena parcela. Izglasano je sprovođenje investicionih projekata sredstvima 11 privatnih investitora, odnosi se na izgradnju puteva, nabavku materijala za KJP Zlatibor i završetak izgradnje upravne zgrade Gold Gondole. Odbornici su jednoglasno usvojili odluku o bratimljenju sa opštinom Vlasenica u Republici Srpskoj. Usvojen je i plan detaljne regulacije područja Stopića Pećine sa ciljem dodatnog uređenja i turističkih sadržaja u okviru režima zaštite ovog spomenika prirode. Usvojen je i operativni plan odbrane od poplava, strategija razvoja urbanog područja opštine Čajetina, kao i izveštaj o poslovanju preduzeća Zoohigijena, turističke organizacije Zlatibor i inovacionog biznis centra Zlatibor. Zlatiborski Eko Agrar pruža svu potrebnu pomoć poljoprivrednicima oko dobijenja podsticaja koji im pripadaju i praktično su adresa za sve one koji se ne snalaze samostalno na portalu e-agrara. Vrlo je važno da poljoprivrednici prate e-sanduče i kada im stigne rešenje o odobrenju subvencije po hektaru obradive površine, da ga prihvate. Registracija poljoprivrednika na platformu e-Agrar, odnosno elektronski registar poljoprivrednih gazdinstava, počela je početkom protekle godine. Ministarstvo poljoprivrede uvelo je ovaj elektronski sistem sa ciljem što lakšeg dobijanja subvencija. Međutim, veliki broj proizvođača nije obučen i evidentno je da ima poteškoća. Ja bih rekao da je ideja u načelu jako dobra i jednostavno to je trend koji je u celoj Evropi. Tako da jednostavno trebalo je da se desi i kod nas. Desilo se, moje lično i profesionalno mišljenje, da je malo brže implementirano nego što smo mi bili kao sistem sposobni da tako nešto podržimo. I u skladu sa tim, poteškoće koje se dešavaju ovih dana i u toku prethodne godine zapravo su posljedica toga. A generalno ideja kao ideja mislim da jeste jako dobra, samo što poteškoće su možda i veće nego što je planirano. Sistem koji poljoprivrednicima treba da omogući praktično sve na jednom mestu nije baš jednostavan za korišćenje našim starijim sugrađanima. Za sve one koji se ne snalaze samostalno i nisu navikli na ovakav oblik rada, na raspolaganju je pomoć preduzeća Zlatiborski Eko Agrar i stručnih lica koja su tu zaposlena. Dobili smo informaciju od Uprave za agrarna plaćanja i Ministarstva poljoprivrede da jednostavno na teritoriji opštine Čajetina od 882 podneta zahteva bi trebalo da korisnici, odnosno ljudi koji su aplicirali, budu opomenuti da prate svoj status, da otvaraju e-sanduče i da prihvataju rešenja, u protivnom idu u neki pasivni status i tako dalje. Idemo u neku terminologiju koja
jednom običnom čovjeku i našem poljoprivrednom proizvođaču nije toliko prihvatljiva i razumljiva. I s te strane ja ispred Eko Agrara, ispred lokalne samouprave se obraćam i apelujem na sve ljude koji imaju gazdinstva na teritoriju opštine Čajetina da budu slobodni i da u svako doba, odnosno svakim radnim danom od 7 do 3 u Eko Agraru urade i informišu se sve ono što treba da bi ostvarili pravo na poticaje koje apsolutno imaju. Stručna služba Zlatiborskog ekoagrara radi svakog radnog dana od 7 do 15 časova i na usluzi je za sve potrebne informacije. Inače, ova služba je nagrađena od strane nadležnih institucija kao lokalna samouprava koja je u prethodnoj godini implementaciju e-agrara uradila na najbolji mogući način. 10. sajam obrazovanja u organizaciji osnovne škole Milivoje Borović iz Mačkata u saradnji sa osnovnim školama sa teritorije opštine Čajetina održan je u Domu kulture u Čajetini. Na njemu su uzele učešće, osim srednje škole iz Čajetine, i škole iz Užica, Požege i Kraljeva. 10. sajam obrazovanja, zanimanje, znanje, zvanje okupio je u Čajetini oko 10 srednjih škola iz Užica, Požege, Kraljeva i Čajetine. Organizator osnovna škola Milivoje Borović iz Mačkata u saradnji sa osnovnim školama sa teritorije opštine Čajetina ovaj sajam organizuje sa ciljem da se učenicima završnih razreda osnovne škole predstave srednjoškolski profili koji im spram interesovanja stoje na raspolaganju u daljem obrazovanju. Za učenike osmih razreda okupljanja su veoma značajna iz razloga što su oni sada na nekoj prekretnici u daljem obrazovanju i nisu u potpunosti sigurni koju bi školu odabrali. Na ovom mjestu oni mogu da vide sve škole i sve srednjoškolske profile koje mogu upisati u julu mjesecu. Prednost ovakvog vida predstavljanja obrazovnih profila jeste upravo živa reč, kako direktora i profesora škola koje se predstavljaju, tako i učenika koji ih pohađaju i informacija koje se dobijaju na licu mesta, što i roditeljima budućih srednjoškolaca mnogo znači. Mogu da kažem iz ugla roditelja, evo da moje dete kada je upisalo srednju školu, zaista je bio u velikoj dilemi i obzirom da je bio učenik naše škole, prilikom posete tada te godine ovog sajma obrazovanja, on je upravo na ovom mestu dobio, da kažem, konkretne informacije koje su mu jasno pokazale smernice u kom smeru on zapravo treba da ide i na kraju se zaista odlučio za smer sa kojim je više nego zadovoljan. Šumarska škola iz Kraljeva na sajmu obrazovanja u Čajetini učestvuje četvrti put, jer kako kaže nastavnik stručnih predmeta Goran Bijanić, okruženje u kojem rastu deca iz Čajetine prirodno ih opredeljuje ka školi koja se bavi prirodom na mnogo načina. Profili koji se upisuju su šumarski tehničar, tehničar pejzažne arhitekture, tehničar za lovstvo i ribarstvo. Ovo je jedinstvena obrazovna institucija za celu teritoriju Republike Srbije. Učenici naše škole su iz cele zemlje, od Pirota i Vranja do Sombora i ovde od Tare i Zlatibora do istoka Srbije, tako da svake godine iz ovih krajeva imamo uvek određeni broj učenika koji nastavljaju tu tradiciju još od 1899. godine pa sve do danas, tako da svi oni koji rade u firma koje se na neki način bave prirodom, to je javno preduzeće Srbija šume, to su nacionalni parkovi i natari, to su parkovi prirode, Mokra Gora, ribolovna područja, područja pod zaštitom, zapošljavaju upravo kadar koji se školuje u našoj školi. Srednja ugostiteljsko-turistička škola u Čajetini ima izuzetno dobru saradnju sa svim osnovnim školama opštine Čajetina i vrlo često prigodnim prilikama ugosti osnovce u svojim prostorijama dajući im uvid u nastavni program, upoznajući ih sa prostorijama za stručnu nastavu i slično. Sajam je dobra prilika da se predstave i šire. Po mom mišljenju, prednost ove škole je u posljednje vrijeme to dualno obrazovanje. Znači, učenje kroz rad, kada deca uče u realnom radnom okruženju i osposobljena su da odmah posle završetka, da li trećeg ili četvrtog stepena srednje stručne škole, mogu da se zaposle u turističkoj privredi celog našeg kraja, a mnogi odlaze i u inostranstvo, na kruzere, znači već svako prema nekim svojim afinitetima. A prednost je da bolji đaci koji žele dalje da uče mogu da upišu sve fakultete izuzev stomatologije, medicine i veterine. Što je ova škola u maloj sredini, gde se svi uglavnom poznajemo, nemamo nekih problema koji su vezani za neke veće gradske sredine, poznajemo svakog
svako dete, njegove probleme, nadarenosti, znači afinitete, tako da možemo da ih usmeravamo ka pravom putu. Učenici koji se još dvoume oko budućeg zanimanja lakše se na ovakvim dešavanjima odlučuju, kaže Sanja, koja se upravo na prethodnom sajmu opredelila za ovu školu. Imamo veliki broj izleta koje organizujemo, posjećujemo sajmove, sajm knjiga, sajm automobila, stalno se negde krećemo, a može bilo koji fakultet da se upiše, sem medicine. Pa pomoć je mi dosta, ali još uvijek nisam razmislio, ali možda u tehničku školu. A zašto baš tehničku? Pa interesuje me ta škola i zanat i tako. Prostorija omladinskog kluba Čajetine nalaze se na Zlatiboru. U njemu se od decembra prošle godine sprovode razne aktivnosti. Od zabavnih preko edukativnih, rekreativnih, zdravstvenih, koje organizuje koordinator kluba u saradnji sa mnogim javnim ustanovama i preduzećima opštine Čajetina. Klub također stoji na raspolaganju mladima za besplatno korišćenje u realizaciji njihovih ideja. Omladinski klub Čajetina je mesto gde mladi imaju atraktivan prostor za realizaciju sopstvenih ideja kojima čine svoj život bogatijim raznim edukativnim, ali i zabavnim sadržajima, a ujedno daju doprinos lokalnoj zajednici. Od decembra prošle godine u klubu se organizuju razne vrste aktivnosti koje će se nastaviti i u aprilu. April ćemo obeležiti temama vezanim za zdravlje. Akciju smo započeli 7. aprila na Svetski dan zdravlja, prisustvom predavanjima koje su organizovali Dom zdravlja i Crveni krst Čajetina pod parolom Zdravlje za sve. Dalje nastavljamo sa zdravom šetnjom koja će biti realizovana 12. aprila u saradnji sa planinarskim klubom Tornik. 19. aprila u saradnji sa dnevnim boravkom za djecu sa smetnjama u razvoju Zračak održat ćemo predavanje i radionicu na temu Budi mi drug, gdje ćemo govoriti o otklanjanju predrasuda koje će voditi Željana Jakšić, defektolog. 12. aprila realizovat ćemo radionicu Individualni zdravi jelovnik u saradnji sa doktorkom Gordanom Bojović. Mladi će na ovoj radionici imati mogućnost da nauče kako se prave zdravi obroci i da naprave sopstveni plan ishrane. Mjesec završavamo predavanjima na temu mentalnog zdravlja mladih, koje će se održati 24. aprila. Na ovu temu govorit će Luka Borović, profesor Filozofskog fakulteta sa katedre za psihologiju. Ovaj klub nastoji da pruži dobre mogućnosti za ispunjenje slobodnog vremena mladih na način koji postiče razvoj i društvenu interakciju. Iz omladinskog kluba podsjećaju da im prostor kluba stoji na raspolaganju za besplatno korišćenje u realizaciji njihovih ideja. Pratili ste Zlatiborsku hroniku. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.